ovog vikenda koji ide su republička takmičenja u Sremskim Karlovcima, književna olimpijada, ide 12 naših učenika i republičko takmičenje iz matematike u Novom Pazaru, tu imamo 5 učenika i nadamo se dobrim rezultatima. Inače, želim da kažem, pored ovih svakodnevnih aktivnosti i promovisanja škola u osnovnim školama, preko priredbi, određenih projekata, video spotova, mislim da su i ta takmičenja jedan odličan vid promocije škole, da zapravo preko tih takmičenja se vidi koliko naši profesori posvećeno rade sa decom, koliko ima učenika koji su svestrani. Prethodnog vikenda završena su republička takmičenja iz stranih jezika i ako ste pratili medije, mogli ste da vidite da su učenici specijalizovanog odeljenja za računarstvo i informatiku, učenik specijalizovanog odeljenja za računarstvo i informatiku 2.5. osvojio je drugu nagradu na republičkom takmičenju iz engleskog jezika. Dakle, to je ta svestranost naših učenika. Takođe, učenica prirodno-matematičkog smjera 4.3, Sofija Minić, osvojila je 3. nagradu na takmičenju iz italijanskog jezika. Učenice Una Petrović i Nina Petrović, sestre, jedna je maturant prirodno-matematičkog smjera bilingualnog odeljenja, a Una je mlađa, Una je prvi razred bilingualnog odeljenja. Nina je osvojila prvu republičku nagradu, a Una je osvojila drugu republičku nagradu, a obe su učenice prirodno-matematičkog smjera. I to u onoj specijalnoj kategoriji za francuski jezik, kolege koje predaju francuski jezik kažu da je njihov uspjeh tim i veći, jer je ta specijalna kategorija malo teža nego opšta kategorija. Onda imamo i učenicu koja je osvojila 3. nagradu u opštoj kategoriji za francuski jezik. I puno je dobrih rezultata, trudimo se da kao škola to propratimo na pravi način, da im damo podršku, da motivišemo i učenike i profesore i da se kasnije o uspjesima naših učenika čuje, jer to je jedan od najvažnijih načina za promociju.